Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti. U više odvojenih akcija pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodnih nekoliko dana uhapsili su 41 osobu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojne droge. Oduzeto je oko 126 kg marihuane, više od 250 g heroina, 44 g kokaina, 490 g amfitamina, 36 g hašiša, 732 tablete ekstazija i više od 1000 komada raznih tableta. Na teritoriji Beograda i Jagodine otkrivene su dve laboratorije za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima kao i neophodna prateća oprema za uzgoj. Ministar policije Nebojša Stefanović izjavio je danas da je u već posle oko mesec dana od primene izmenjenog zakona o bezbednosti saobraćaja 40 ljudi završilo u zatvoru zbog vožnje sa više od 2 promila alkohola u krvi. Stefanović je naveo da se zatvorske kazne kreću od 30 do 60 dana za vožnju sa više od 2 promila alkohola u krvi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dobio je poziv ruskog predsednika Vladimira Putina za posetu Moskvi koja bi trebalo da bude realizovana 8. ili 9. maja. Piše Blic, prema izvorima Beogradskog lista, ova dva datuma su u opciji s obzirom na to da je već ranije zakazana poseta Vučića Turskoj 7. maja. Mediji su poslednjih dana spekulisali o pitanju da li će Vučić dobiti poziv za inauguraciju Putina koja je planirana za 7. maj. RŽD International izvodi krupne radove na izgradnji tunela i vijadukta, kao i na rekonstrukciji i izgradnji dvokolosečne železničke pruge na deonici Stara Pazova-Novi Sad. U ovom trenutku na otvorenoj pruzi Stara Pazova-Inđija dugoj 7 km završena je demontaža kontaktne mreže, nastavlja se demontaža šinskih polja i već su započeti zemljani radovi. Na ovoj deonici prema projektu biće izvedena rekonstrukcija postojećeg koloseka, izgradnja drugog koloseka i veštačkih objekata, uključujući jedan pešački podhodnik i dva drumsko-pešačka podvožnjaka u stanici Inđija. U opštini Stara Pazova, u kojoj je pošumljenost svega 3%, reklo bi se da pojedinci nemaju dovoljno razvijenu svest o zaštiti životne sredine i važnosti pošumljavanja. To potvrđuje primer nelegalne seče stabala. Ovo je slika koju su Staropazovčani tokom proteklog vikenda zatekli u samom centru. Ovaj zimzeleni četinar koji je 7 decenija ulepšavao sam centar Stare Pazove posečen je i za sada nepoznatih razloga. Iako će se na prvi mah pomisliti da je seča evropske tise izvršena u okviru redovnog prolećnog uređenja centra ili radova na izgradnji toplovoda, radi se prema rečima nadležnih o nelegalnoj seči. Stari i Staropazovčani osuđuju ovaj čin. Pa se seća kako je bilo to drvo, pa to treba kazniti ako se sazna. To je za neverovati da se u centru Pazove može tako nešto desiti. Mi težimo da budemo grad, a svi veliki gradovi se diče stoletnim stablima. Stvarno nemam komentar. Šta reći? Ko to radi? Ovaj slučaj u nadležnosti je Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća, koje je protiv nepoznatih lica podnelo krivičnu prijavu. Urađen je uviđaj i policija na terenu. Ponovo podvlačim da je drvo neprocenjive vrednosti, da je bio ukras i simbol Stare Pazove, a poruka svima da kogod bude sekao bilo kakvo drvo i sve ostalo da neće proći nekažnjeno i mi ćemo u saradnji sa komunalnom inspekcijom biti non stop na terenu. S obzirom da je ovaj deo centra pokriven video nadzorom, očekuje se da počinilac bude priveden u što kraćem roku i adekvatno kažnjen. Suzbijanje odraslih formi komaraca iz vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova počelo je danas i trajaće do subote 5. maja. Tretmanom je obuhvaćeno 4 naselja i to Stari i Novi Banovci, Surduk i Belegiš. U istom periodu izvršit će se i tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja u Staroj i Novoj Pazovi, Golubincima, Krnješevcima i Vojki. Upozoravaju se pčelari da su preparati kojim će se vršiti pomenuti tretmani toksični za pčele, pa su tako u obavezi da uklone svoje košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, a važno je da znaju da dejstvo preparata traje 3 dana. Tretiranje će izvršiti novosadska firma Delko.
Praznik rada obeležava se sutra, 1. maja, kao međunarodni praznik radničkog pokreta. U Srbiji su utorak i sreda 1. i 2. maj neradni dani, tako da javne ustanove i preduzeća neće raditi. Autobusi će tokom prvomajskih praznika saobraćati po nedeljnom redu vožnje. Učenici osnovnih i srednjih škola u Vojvodini su do četvrtka 3. maja na raspustu, s obzirom da su radni ponedeljak 30. april spojili sa proteklim vikendom i prvomajskim praznicima. Tokom prvomajskih praznika u službi za zdravstvenu zaštitu odraslih Staropazovačkog doma zdravlja organizovana su dežurstva i to od 9 do 15 časova u ambulantama u Staroj i Novoj Pazovi i od 9 do 13 časova u ambulanti u Starim Banovcima. I u službi za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece 1. i 2. maja organizovana su dežurstva od 9 do 15 časova na odeljenjima pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi. Apoteke Doma zdravlja u Staroj Pazovi prate rad službi opšte medicine, tako da će građani moći da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć tokom praznika radiće sa pojačanim ekipama, dok će služba hemodijalize raditi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. S obzirom da se po rasporedu smeće na teritoriji opštine Stara Pazova utorkom odnosi iz dela Stare Pazove, Vojke i Krnješevaca, a sredom iz Starih i Novih Banovaca, Surduka i Belegiša, iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća obaveštavaju da se tokom prvomajskih praznika, koji padaju utorak i sredu, smeće neće odnositi, a sahrane se neće održavati samo 1. maja. Iako je kasnila, setva je na staropazovačkim njivama završena na oko 95% planiranih površina, a poljoprivredni proizvođači se sad suočavaju sa sušom, repinom pipom i glodarima. Jari usevi pate od suše i neobično visokih temperatura za ovo doba godine. Šećerna repa se nalazi u fazi kotiledonih listića i prvog para stalnih listova i konstantno je napada repina pipa, koja porastom temperature vazduha na 20 stepeni Celziju se kreće da leti. Masovan let je obično oko podneva. Sa repinom pipom je to borba non stop. Pogotovo gde su parcele koje graniče sa prošlogodišnjim repištem, tu je stvarno maltene ulazak sa prskavicama svaki drugi dan da sačuvaš usev. Kiša bi za ovu kulturu predstavljala spas jer bi ona ojačala, a ujedno bi repina pipa bila malo mirnija jer se u toku kišovitog perioda ona slabije hrani. Njena biologija je takva da kada izađe, ona počinje da se hrani, to izlazi odrastao insekt i počinje da se hrani, hrani se nekih 40-ak dana, to bi bilo tamo negde do početka maja meseca, znači dotle će praviti štete. Najopasnija štetočina šećerne repe pravi problem poljoprivrednicima sa jedne strane, dok sa druge ima i dosta presijavanja. Na mnogim parcelama pojavljuju se hrčkovi i miševi. Isto je neophodno obilaziti parcele i gledati ako ima rupa, odraditi tu zaštitu sa mamcima sa cinkfosfidom, normalno ubacivati zrna u rupe, zatrpati rupu i treba to raditi u više navrata. Što se tiče ostalih useva, pšenica trenutno obećava jer je iz zime izašla u dobrom stanju. Ječmovi su u fazi klasanja, nema bolesti, ali aktivni su insekti. Bez obzira na dovoljno vlage nakon zime, zemljište je sada veoma suvo i za nalivanje zrna kiša je neophodna. Poslednje nedelje u aprilu bila je praznik za oči za sve ljubitelje pasa, s obzirom da je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi održana međunarodna izložba pasa svih rasa u organizaciji Staropazovačkog kinološkog društva, a pod pokroviteljstvom opštine. U Staroj Pazovi juče je održana međunarodna izložba pasa svih rasa Cacip Stara Pazova 2018 u organizaciji Kinološkog društva Stara Pazova uz podršku opštine. Na međunarodnoj izložbi su se pojavili vlasnici rasnih pasa iz preko 20 zemalja. 398 pasa, prijavljenih 127 rasa. Vidite da je izuzetno posećena, da su ljudi jako prisutni. Pored velikog broja izlagača i posetilaca, na izložbi su se našli i brojni proizvođači opreme za pse. Učinci su fenomenalni. Drago mi je što sa ovakvim domaćinima smo danas ovde i nadam se da i u buduće biti obostrana saradnja. Ovu sedmu po redu izložbu je i ove godine podržala opština Stara Pazova, čiji je predsednik Đorđe Radinović otvorio manifestaciju. Nama ostaje samo da posle ovog šestog takmičenja ovde u Staroj Pazovi organizujemo i naredno i da budemo još bolji domaćini. Izložbi je prisustvovao i dr. Mahmud Al-Dagistani, sekretar Kinološkog saveza Srbije. Jako dobra izložba, ima puno stranaca, imamo stranaca iz 24 zemalje.
Zatim imamo oko 400 pasa prijavljenih za ovu izložbu. Među najlepše pse na izložbi su se plasirali Bull Mastiff iz Holandije, Maltezer iz domaće odgajivačnice i prvo mesto je osvojio Aljaski Malamut koji je sa vlasnicima doputovao iz susedne Rumunije. U Novim Banovcima je danas završen finalni turnir Kupa Vojvodine u šahu u ekipnoj konkurenciji. Odigrano je 5 kola, nadmetalo se 12 klubova i 4 prvoplasirane ekipe igraće na završnom turniru Kupa Srbije. Prvo mesto osvojili su šahisti penzionera iz Subotice koji su osvojili 11 meč poena. Druga je Sloga, prva ekipa iz Inđije sa 10 poena. 9 poena su osvojile Treća Mladost iz Nove Pazove i Mladenovo i ove 4 ekipe plasirale su se na finalni turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić. Peto mesto sa 9 meč poena pripalo je i Hercegovcu iz Gajdobre. Šesti je Prigrevački šah klub sa 8 poena, 7 je osvojio Car Uroš iz Jaska, 6 Banovci Dunav, Sremac iz Vojke je osvojio 5 poena, Sloga druga ekipa iz Inđije 3, a bez poena su Šimanovci i Podunavac iz Belegiša. Nagradu je dobio i Živojin Gavrić koji je jedini u svih 5 kola na turniru zabeležio pobeda, a član je Mladosti iz Nove Pazove, a dobio je i pekar za ekipu Mladosti za osvojeno prvo mesto u Sremskoj ligi i plasman u drugu šahovsku ligu. Turnir je izvanredno organizovan ovde u Banovcima. Imali smo sve uslove da odigramo kvalitetno. Domaćini su se trudili da nam obezbede i dobar smeštaj, dobro ishranu, a posebno što nas najviše raduje odlične uslove za igru. Mi tradicionalno učestvujemo na Kupu Vojvodine. Prošle godine u Rumi smo osvojili drugo mesto, pre 3 godine u Banovcima smo osvojili treće mesto. Evo, ove godine nam se posrećilo da budemo konačno i osvajači Kupa Vojvodine. U 24. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima Radnički iz Šida sa 2-1, Radnički iz Nove Pazove savladao Železničar u Pančevu sa 2-0, a Omladinac je izgubio u Novim Banovcima od Dinama 1945 iz Pančeva sa 2-1. U 23. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove je u Temelinu sa Slogom igralo 1-0, a Podunavac iz Belegiša je pobedio Indeks u Novom Sadu sa istim rezultatom. Sremac je u Vojki poražen od Hajduka iz Beške sa 4-1. Jadran je u Golubincima u 24. kolu Sremske lige pobedio Slovene iz Rume sa 1-0. Tokom prvomajskih praznika sunčano i toplo sa temperaturom i do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.